u našem pozitivnom, to jest važećem zakonodavstvu u Crnoj Gori. Ono je jako komplikovano, ima mnogo, mnogo rupa, dakle, ta procedura je u potpunosti medicinske prirode, dakle, morate da odete kod svih specijalista koji su ovdje pobrojani da dobijete dokumentaciju od njih. Nakon toga, upravo ono što je bilo i hrvatsko iskustvo, koliko sam razumio, idete kod jednog konzilijuma doktora u KBC-u, koji onda procenjuju da vi možete uđeti tu proceduru i onda ide hormonska terapija, hiruški zahvat i tako dalje. I na kraju idete pred administrativni organ i tu imamo dosta problematike. Dakle, koja su to tri krucijalna neka sporna pitanja? Dakle, vidimo da je celokupan sistem formulisan upravo na ovom nekom, ajde da kažem, ovako, u Savjetu Evrope postoji očigledno tendencija da se ide prema sve veći broj država koji usvajaju sistem samoodređenja. Povukao bih paralelu upravo jer smo radili u okviru ovog projekta jednu drugu priču, to je pravno prepoznavanje partnera istog pola, to jest istopolnih zajednica, i upravo imamo istu tendenciju kao u toj oblasti. Dakle, još nije postignut taj nivo država koji je, kao u ovom drugom pitanju, tamo postoji čista većina i čak i sud onda u Strasburu zauzeo, izdigao to praktično na nivo ljudskog prava. Ovdje nemamo još uvijek većinu, ali mislim po ome što smo analizirali da je sigurno u tom pravcu. Da je to samo pitanje nekog perioda godina, 2, 3, 5, kada će doći i do toga da većina bude na ovom fonu. Tako da gledamo to sa te, strane, ovaj trenutno postojeći sistem u Crnoj Gori pravni je zasnovan na nekom, ajde da kažem, već prevaziđenom rješenju. Druga stvar, vidite da je pravilnikom propisana cijela ova procedura. Dakle, to je sa stanovištem na osnovu gore ustava člana 24 spor. Zašto? Zato što svako ograničenje ljudskih prava može da postoji isključivo na osnovu zakona. Dakle, zakonom moramo, to je i praksa Ustavnog suda Crne Gore, svaki uslov po pitanju promjene bilo kojih elemenata propisivanja uslova za ostvarivanje prava mora da bude sadržan u zakonu, a ne u podzakonskom aktu. Dakle, samo zakonodavac, skupština, onaj koji može da propisuje ovu materiju. Dakle, već tu ulazimo u strašne dileme. Zato i jeste jedan od zaključaka kad moramo da imamo zakon u ovoj oblasti. Sve obuhvatno.